Ste preživjeli? Bravo! Ovako može? Može. Evo šta sad ja moram sve da radim. I dok vakcinacija u zemljama regije uveliko traje, u Bosni i Hercegovini se vakcine još čekaju. Vlasti federacije tek razmatraju plan vakcinacije. Plan je prihvaćen, ali novosti kako će se stvari na terenu provoditi nema. Administrativno, Zavod za javno zdravstvo federacije zadužen je da plan proslijedi kantonalnim zavodima, a vlada će obavijestiti federalni parlament o prihvaćenom planu. Novina je da je osiguran dodatni novac. Za nabavku vakcina putem COVAX mehanizma iz budžeta Federacije za 2020. osigurano je više od 13 miliona maraka. Budžetom Federacije za 2021. su predviđena sredstva za nabavku vakcina u iznosu od 12 miliona maraka, kao i 2 miliona maraka za poduzimanje mjera za sprječavanje i suzbijanje COVID-19. Nešto konkretnije danas u Ministarstvu civilnih poslova BiH. Kažu, u Bosnu i Hercegovinu će u narednom periodu stići 5000 doza Pfizerovih vakcina. Ipak detaljnih objašnjenja na koji način i gdje će se vakcine čuvati nema. A zna se da su za Pfizerove vakcine potrebni frižideri do minus 80 stepeni. Prema ranijim najavama, prve doze bi trebale stići u Mostar. Mi smo spremni za prijem vakcina, mi smo spremni za distribuciju koja će se raditi iz našeg mjesta distributivnog u Mostaru i da će svi kantoni dobiti na principima solidarnosti i jednakosti vakcine. Danas je Zavoda za javno zdravstvo HNK bez konkretnih pojašnjenja, ali uvjeravaju, vakcine će se čuvati u posebnim prostorijama Federalnog zavoda u Mostaru. I dok građani čekaju konkretne odgovore i upute, vlasti federacije se hvale da su naručile 800.000 doza vakcina. Ali je li to dovoljno? To je 1/3 stanovnika trenutno koja živi u Bosni i Hercegovini. Šta je sa drugom trećinom? Zna se, optimalni minimum s područja imunologije, sa područja medicine, da su nas pitali, dobili taj odgovor, zato nas i ne zovu, je 2/3 stanovništva. Kad se vakcinišu u što kraćem vremenu, što više homogena vakcinacija, onda ima kolektivni imunitet. Bez toga vakcinacija je bespotrebna i neuspješna. Prognoze su da će vakcinacija krenuti krajem ovog ili početkom narednog mjeseca. I to najprije zdravstveni radnici, a potom osobe treće životne dobi. Pojedini kantoni već imaju zamjerke na predloženi plan vakcinacije, poput nedostatka kadrova u domovima zdravlja.